Nagrada Vojin Mališa Draškoci ustanovljena je 2013. godine sa ciljem da podstiče, razvija i predstavlja muzički poližanr world music u Srbiji, odnosno muzičko stvaralaštvo i muzičke umetnike koji stvaraju muziku nadahnutu tradicionalnom muzikom, kao i da oživljava sećanje na profesora, kompozitora i kontrabasistu Vojina Draškocija. Dodeljuje se mladim i nedovoljno afirmisanim muzičkim umetnicima koji odlično, marljivo i u svakom pogledu uzorno stvaraju muzička dela u duhu tradicionalne muzike. Osnivač statuete je World Music Asocijacija Srbije. Suosnivači statuete su članovi uže porodice Vojina Draškocija. Dodeljuje se na srpskom World Music Summitu. Vojina Mališu Draškocija niste mogli da vidite u prvim redovima i nije se oglašavao u medijima samo da bi predstavio svoj rad. Svojevoljno je bio čovek iz senke, iako je mogao da se postavi drugačije. Javljao se za reč samo kada je osjećao potrebu da se suprotstavi lošim doživljajima umetnosti, trendovima na domaćoj muzičkoj sceni i uopšte vođenju kulturne politike u državi. Mališa je govorio: Nikako da se pronađe modus da se kroz nagrade, stipendije ili neka slična rešenja stimuliše stvaralaštvo koje je direktno inspirisano tematski i motivima našom narodnom kulturom. Zar nikom ništa ne znači da kad bi se Hristićeva Ohridska legenda ili Gotovčev Eros onoga sveta izvodili sa Wagnerom, Verdijem ili Čajkovskim, da bi svako znao da je to delo sa naših prostora. Takav odnos prema originalnom stvaralaštvu baziranom na izvornoj narodnoj kulturi, muzici, poeziji, doveo je do takve atmosfere u muzici na opštem planu koja odavno prevazilazi muzički život i same muzičare i reflektuje se naravno na društvu u celini. Mogli smo ga čuti i kada je svim srcem branio istinske muzičke vrednosti i objašnjavao značaj i potrebu negovanja oblika koji na pravi način tretiraju tradicionalnu muziku. Početkom 80-ih Mališa upozorava: Krajnje je vreme da shvatimo da mi nemamo šta da tražimo svirajući Dixieland, swing i bebop, ali zato možemo da integrišemo narodnu muziku sa iskustvima ostvarenim u džezu i da napravimo naš izraz koji će biti prepoznatljiv i originalan. Takva iskustva su uostalom dala razne stilove u džezu. Često, kada o tome govorim, bivam pogrešno shvaćen. Ne radi se ovde o obradi narodne muzike, već narodni melos mora da posluži kao inspiracija, da se odabere tema i motiv i da se onda umetnički, stvaralački, ličnim činom nagradi. Znači, ja se ne zalažem za plagiranje narodne muzike, već za negovanje prepoznatljivog muzičkog zvuka koji dolazi sa naših prostora. Njegova misija je bila umetnički iskrena i nenametljiva i čitav se predavao umetničkom delanju. Kao pošten i skroman, dobroćudan i istrajan, neumorni radnik, vrhunski instrumentalista i improvizator, kompozitor snažne muzičke imaginacije, muzičar čijem su muziciranju naši poznati kompozitori Ljubica Marić, Minta Aleksinački i Vuk Kulenović i drugi namenjivali svoja dela, poželjan saradnik, pouzdana podrška, dobar pedagog i uzor mladim pregaocima na polju muzike, njegov život i delo zaslužuju trajno podsjećanje u ovdašnjoj javnosti. Najveći deo svog života Mališa je posvetio školovanju, radu i usavršavanju. Završio je srednju muzičku školu Josip Slavenski u Beogradu i Fakultet muzičkih umetnosti u Beogradu. Usavršavao se na privatnim studijama kontrabasa kod profesora Lajoša Montaga u Budimpešti i Sionu, kursu kamerne muzike kod profesora Černija na Janašekovoj akademiji u Brnu i letnjoj akademiji u Salzburgu, klasa za orkestar. Afirmisao se u muzičkom životu kao solo kontrabasista Beogradske filharmonije od 1971. godine. Sarađivao je sa ansamblima za srednjovekovnu i renesansnu muziku Renesans i muzika Antikva, kao i sa brojnim kamernim sastavima. Uživao je renome vrsnog džeziste. Učestvovao je na koncertima i snimanjima za programe radio i televizijskih stanica u zemlji i inostranstvu sa sledećim ansamblima i solistima: Jazz orkestar Radio-televizije Beograd, Dixieland orkestar Veseli Benđo, orkestar Aleksandra Subotića, trio Milenka Prodanovića, Beogradski jazz kvintet, Lala Kovačev grup, sekstet Marković Gut, Philly Joe Jones, Art Farmer, Art Taylor, Nathan Davis, Benny Bailey, Sal Mistiko, Hank Mobley, Duško Gojković, Bora Roković i drugi. Ogledao se i kao profesor kontrabasa u beogradskim muzičkim školama Mokranjac i Petar Konjović i kao gostujući profesor u muzičkoj školi Unterschleißheim u Minhenu.
Bavio se i uredničkim poslovima muzičkih programa u televiziji Beograd. U jednom periodu, tokom 80. godina prošlog veka, imao je status slobodnog umetnika. Kako je govorio, odlučio se na to da bi se izborio za bolji status izvorne narodne muzike. Prvi rezultat je snimljena ploča Balkan Impressions sa bubnjarom Lalom Kovačevim. Tokom 90. godina prošlog veka obavljao je funkciju sekretara Udruženja muzičkih umetnika Srbije. Od 1994. do 1998. godine Mališa je bio posvećen pedagoškom radu. Kroz njegove muzičke radionice koje su bile organizovane na osnovu njegovih originalnih programa, prošlo je više od 100 mladih umetnika. Godine 1995. obeležio je 35-godišnjicu rada koncertom Balkanske sinteze u centru Sava uz prisustvo brojnih gostiju umetnika sa kojima je ranije sarađivao. Preminuo je u rodnom Beogradu 2000. godine u 55. godini života. Sećanje na njega oživljavaćemo i nagradom koja nosi njegovo ime.